Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Dobro jutro, draga crkvo, i svi vi koji slušate jutarnju misao Evanđelske crkve u Osijeku. Ja želim završiti svoje izlaganje o Božjoj riječi, o onome što mi je Bog stavio u moje srce, a to je da izvršavamo svako djelo koje smo dobili od Isusa Krista i da time proslavljamo našeg nebeskog Oca. Ova zadnja slika o krštenju Duhom Svetom je jako, jako važna. Također, kao što smo slušali i razmišljali o prve dvije slike. Treća je kao jedna suha spužva. I vlasnik nađe suhu spužvu i onda vidi jedan lavor pun vode i stavi ju u taj lavor. Spužva radi ono što spužva treba raditi, a to je da vuče u sebe svu vodu. Spužva se ne mora adaptirati, ona čim dođe u dodir sa vodom počne uvlačiti u sebe tu vodu. Ti i ja, mi smo ta suha spužva. Mi smo spužva koja radi onako kako mi radimo, neko suhoparno. Mnogo puta radimo, a ne da nam se ništa raditi. Suhi smo i baš onako čeznemo za tom vodom. Onda Duh Sveti kaže, da li ti želiš piti moju vodu? Isus Krist kaže, ako želiš, ja ću te staviti u vodu, u Duhu Svetome. Ti ćeš onda biti ta suha spužva koja će odjednom uzeti sve što je u tome lavoru. Uvuči u sebe vodu, a Duh Sveti kaže, e da, ja te želim dovesti na taj izvor. Bio si suha spužva, ali ja sada punim u tebe svoju vodu. Ta voda je nešto što Isus Krist govorio je o tome. A iz vas će poteći izvor žive vode. Nećeš biti više ta suha spužva, nego ćeš biti upotrebljiva spužva za mnoga, mnoga djela. Duh Sveti uzima sve ono što je odbačeno. Duh Sveti uzima ono što ljudi odbacaju. I onda od tebe pravi pravog čovjeka, pravu ženu za svako djelo koje trebamo učiniti. On želi da ti i ja, svaka osoba koja je ta suha spužva, sve što Duh Sveti daje, sve što Duh Sveti ima, da svaka pora te suhe spužve, da se napuni vodom, njegovom vodom, on koji je Duh Sveti. Ta spužva sam i ja i ti bio mnogo puta. Ta suha spužva koja ne želi ništa raditi, želi samo provesti svoj život. Možda razmišljaš, pa da, jesam, prije 30, 40, 50 godina dao sam zavjet svome kralju da ću ga slijediti. Onda sam bio toliko žaran, bio sam toliko žedan za njim, ali godinama ja sam izgubio tu žeđ. Postao sam sve suši i suši, postao sam tako suh, postao sam tako... Ni sam ne znam da li sam žedan ili nisam žedan. Onda Duh Sveti kaže, ali želiš li moje vode? Želiš li da te ja stavim u svoj lavor puno vode? I onda kaže Isus Krist, vi svi koji vjerujete u mene, dođite i pijte. I ja ću vam dati izvor žive vode. Iz vas ću proizvesti izvor. I onda kaže Ivan u 7. poglavlju, on je to govorio o Duhu Svetome koji je došao na dan Pedesetnice. Taj Duh Sveti je danas prisutan u nama. On samo čezne da ti i ja kažete, ja sam suh, ja sam žedan. O Duše Sveti, otvori sve moje pore da mogu usisati tu vodu koju mi ti daješ. I onda, dok razmišljamo o tome, onda razmišljamo i o ovoj temi, ovih 6 epizoda. Kako ću ja izvršiti svako djelo koje je Isus stavio pred menom? Kako ću proslaviti svoga nebeskog Oca? Proslavit ću ga tako da izvršavam to djelo, proslavit ću ga da stvarno
uzdižem ime Isus svaki dan, da onaj mač koristim, a to je riječ Božju, i da budem obojan u njegovu farbu, u njegovu boju. Kada tako razmišljamo, onda ćemo uvijek pobjeđivati, uvijek ćemo biti glava, a ne rep, uvijek ćemo biti gore, a ne dolje, jer Isus Krist je u nama više nego pobjednik. On je taj pobjednik, ali znate što? I ti i ja smo pobjednici u njemu. Budite mi blagoslovljeni i Božji blagoslov svima. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela Crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.